Ova fabrička hala u kojoj se trenutno instalira najsavremenija oprema za izradu aluminijskih profila, vrijedna oko 16 miliona evra, predstavlja jednu od najvećih investicija u Brčko distriktu. Do sredine septembra, kada će zvanično biti otvorena, bit će investirano ukupno 45 miliona maraka, rečeno je tokom današnje posjete gradonačelnika i njegovih saradnika. Projektira se u 34. godini da služi 330 miliona KM i da zapošljava 280 radnika. U dogovori sa menadžmentom HEZ Aluminija su pristali da radna snaga bude angažirana iz Brčkog distrikta u konkurenciji istih kvalifikacija i to ima jedan, da kažem, benefit koji je druge naravi, a vrlo je bitan, to jeste da se učini redukcija depopulacije uglavnom mladih obrazovanih ljudi. Gradonačelnik Zijad Nišić ocijenio je kao jednu od komparativnih prednosti Brčkog distrikta to što će proizvodnja ovog preduzeća biti masovna sa velikim teretima i pri dopremanju aluminijskih trupaca kao sirovinske osnove, ali i za otpremanje gotovih proizvoda na tržišta od Turske pa sve do skandinavskih zemalja, te da će sve to svakodnevno zahtijevati angažman i Luke Brčko. Druga stvar, imamo željeznički saobraćaj koji sada nije u adekvatnom kvaliteti, tako da ćemo računati perspektivom da osposobimo i taj saobraćaj koji će doprinijeti da transfer roba bude daleko efikasniji. I današnja posjeta pokazala je da se od ovog preduzeća očekuje da sa svojim proizvodima unaprijedi opšti imidž Brčkog distrikta, što će svakako stvoriti pretpostavke za proširenje saradnje sa lokalnom vladom. I mislim da će naša saradnja sa HEZ Aluminijom se širi, obzirom da oni planiraju da prošire kapacitete, u okviru tog kapaciteta jeste da se i uveća fond radnika. I ono što je bitno ovdje jeste da će oni, nagovijestili su da će skoro ukupna energija potrebna za ovu proizvodnju biti korištena iz solarnih panela koje će oni instalirati, a to opet prati jednu evropsku agendu, Sofijsku deklaraciju, Pariški sporazum koji ide u pravcu dekarbonizacije cijelog kontinenta. Intencija poslodavca je da skoro svi zaposleni, ukoliko budu naravno zadovoljavali potrebne kompetencije, budu iz Brčkog distrikta. To je danas potvrdio i investitor, odnosno vlasnik ove fabrike, Azmir Husić, koji je naglasio da je njegovo preduzeće ispunilo sve svoje ugovorne obaveze prema vladi Brčkog distrikta. Nama ostaje još ovaj dio gdje smo kao investitor obećali da jedan određen broj uposlenika će biti iz distrikta Brčko i taj broj nama iskreno mi bi voljeli da ako ikako moguće da skoro bude 100% sa uposlenicima sa područja distrikta Brčko i nadam se da će taj broj isto biti ispoštovan. To su neke zadnje, hajda kažem, kriteriji koji se zahtijevaju od nas kao investitora. Roba koju će proizvoditi HEZ Aluminijum u Brčkom tražena je na širem tržištu Europe ukoliko bude ispunjavala sve zahtijevane standarde, a tehnologija koja se upravo ubacuje u ovu halu to i obećava. Proizvodimo sve od aluminijuma što može da izađe kroz alat koji može da uđe u 7 inči, to znači najviše profili aluminijski za fasade, za ograde, za prozore, vrata, autodijelove i sve se to radi od gotove sirovine koja dolazi nama u polugama i mi je onda faktički printamo. Ili šta to dođe, mi imamo presu koja je 1950 tona i ona može kroz taj alat sve što može da istisne od aluminijuma, to je na kraju naš konačni proizvod. U današnjoj posjeti, osim gradonačelnika, bili su još glavni koordinator vlade Željko Antić, šef odjeljenja za prostorno planiranje i imovinsko-pravne odnose Suvad Mašić sa saradnicima, šef inspektorata Adnan Drapić, kao i direktor Zavoda za planiranje, projektovanje i izgradnju Brčkog distrikta Ismet Dedejić.